Evropsko prvenstvo za mlađe juniore i juniorke u atletici počela je danas u Đeru, a novopazarsku kraljicu sportova u tom mađarskom gradu predstavljaće Amra Terzić. 15-godišnja reprezentativka Srbije nastupit će u kvalifikacijama na 1500 metara. Za jednu od najatraktivnijih atletskih disciplina prijavljeno je više od 30 srednjeprugašica, a posebnu pažnju izaziva Irkinja Sara Hili, koja na 1500 ima lični rekord od 4 minute 9 sekundi i 25 stotinki. Iako mlađa juniorka, s takvim rezultatom Hili je ispunila normu i za ovogodišnji seniorski šampionat Evrope, koji će se narednog meseca održati u Berlinu. Mlađa od sestara Terzić je početku maja u Baru išla 4:33:44, a slično ostvarenje bi možda moglo da joj bude dovoljno za plasman u finale. Amra Terzić je posle osvajanja bronzane medalje na prvenstvu Balkana za starije i juniore pokazala da se na nju može računati na velikim takmičenjima. Posle toga je polako vratila se i izbrusila formu za ovo takmičenje. U dve grupe će imati šansu da se izbori za nastup u finalu, što bi bio veliki uspeh za nju u ovoj konkurenciji, jer je ona i godinu mlađa od ostalih takmičarki. Takođe, ona će, nadam se iskreno, uz dobru komunikaciju sa trenerima i sa mnom, možda napraviti taktiku sa kojom će moći da prođe do finala, i mislim da samim prolaskom u finale ćemo ostvariti taj prvi zacrtani cilj. Oktobra meseca Buenos Aires će biti domaćin olimpijskih igara mladih, a takmičenje u Đeru je kvalifikaciono za odlazak u Argentinu. Motiv može da bude i prolazak u te takmičarke koje će nastupati na jogu, odnosno olimpijskim igrama mladih u Buenos Airesu, i mislim da bi to možda i bio i najveći uspeh u njenoj dosadašnjoj karijeri. Ako se plasira u finale trke na 1500 metara, Amra Terzić će ponovo na stazu posljednjeg dana prvenstva Evrope u nedelju 8. jula o 19:10.